određene mjere jesu ublažene, ali to ne znači da ne treba i dalje da se poštuju. Zato sve građane, još jednom podsjećam, na činjenicu da isključivo od njih zavisi da li će svojim ponašanjem izazvati reakciju tužilaštva. Svi koji poštuju mjere nemaju razloga za brigu. Oni koji to ne čine, bez izuzetka, će snositi odgovornost zbog toga. Još jednom i podsjećam da svojim ponašanjem ne dovode u opasnost samo sebe, već i ljude oko sebe. Zbog toga će i krivično odgovarati.